Zoran Stanić, član organizacionog odbora, kaže da naše sugrađane očekuju kvalitetne predstave i raznovrstan prateći program. Paketi ulaznica su već rasprodati, a još uvijek se mogu kupiti pojedinačne ulaznice po cijeni od 12 konvertibilnih maraka. Već je poznato ko prati dosadašnje informacije o festivalu da će biti odigrane 7 predstava. Od tih 7, 5 su u zvaničnoj konkurenciji, a 2 su van konkurencije. Od toga jedna se igra u sredini, da se napravi mala pauza, a druga van konkurencije je za dobitnike nagrada za zadnji dan festivala 24. Pored toga imamo prateći program koji svaki dan počinje u 18 časova u gornjem foajeu ovoga pozorišta. Tu će biti predstavljanje knjiga o glumcima, predstavljanje glumaca. Sa ljubiteljima pozorišne umjetnosti družit će se Sloboda Mićalović, Branko Janković i Andrija Kuzmanović. Selektor festivala je Marko Misirača, članovi žirija Predrag Bilošević, Gordana Gađić i Slobodan Ćustić. A okrugle stolove koji će se održavati nakon predstava u takmičarskoj konkurenciji vodit će režiser Lilijana Ivanović. Mi smo od ove godine išli da vratimo festival pozorišta koji je ranije bio već 13 godina sa nekom pauzom od 12 godina. I uradili smo to da napravimo bijenalno sa Horskim festivalom. Oba festivala se zovu Zlatna vila jer i Horska sekcija, a i amatersko pozorište su proistekli iz vile koja je osnovana 1885. i njeni članovi su 1953. godine članovi te sekcije Društva Vila koja je postojala do 1946. godine, oni su formirali amatersko pozorište Prijedor. Razmišljajući o nazivu, pozvali smo se na svoju tradiciju dramskog života u Prijedoru, poklapa se i sa Horskom tradicijom, tako da ćemo u kontinuitetu svake godine imati po jednu Zlatnu vilu, s tim što je jedan međunarodni festival pozorišta, a druga međunarodni festival horova. Organizator festivala je Pozorište Prijedor, generalni pokrovitelj Grad Prijedor, pokrovitelj Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske, sponsor nagrade za najbolju predstavu Fabrika keksa Mira Prijedor, a sponsor nagrade publike je kompanija ArcelorMittal Prijedor.